Povodom seoske slave Petrovdana, protekli vikend je mesna zajednica Bački Brestovac pod pokroviteljstvom opštine Odžaci organizovala bogat i sadržajan trodnevni program za 26. po redu Petrovdanske svečanosti. Ovogodišnju manifestaciju otvorili su fudbaleri, pa su u četvrtak odigrane revijalne utakmice na lokalnom stadionu u kojima su učestvovali veterani i seniori domaćeg Brska i tvrđave iz Bača. U crkvi su održane službe u sasluženje više sveštenika i u prisustvu velikog broja vernika, a na veliki crkveni i narodni praznik Petrovdan održan je celodnevni program koji je u petak počeo otvaranjem izložbe starih predmeta, nekada korišćenih na ovom podneblju. Izložbu je pripremilo Udruženje žena Bački Brestovac. Tradicionalno okupili su se i slikari na likovnoj koloniji koja nosi ime istaknutog slikara naivca Branka Gostovića Brankice. Učestvovalo je 10 slikara iz Odžaka, Srpskog Miletića, Bačke Palanke, Gajdobre, Sombora i Bačkog Brestovca. U okviru manifestacije priređena je i izložba slika brestovčanina Vladimira Orlića. PP Vojvodina je u svom krugu organizovala dan otvorenih vrata firme uz pečenje bika i zabavu za decu s animatorima. Centralni deo svečanosti odvijao se na bini postavljenoj kod osnovne škole, koji je počeo defileom mažoretkinje iz Sonte i najmlađih članova dobrovoljnog vatrogasnog društva Bački Brestovac, nakon čega je održano i tradicionalno takmičenje u bacanju kamena s ramena. Svečani početak Petrovdanskih svečanosti 2019. označen je puštanjem golubova, kada su se okupljenim građanima obratile predsjednica opštine Odžaci Latinka Vasiljković i predsjednica Saveta mesne zajednice Bački Brestovac Vanja Kosovac, koje su otvorile manifestaciju. U programu koji je usledio predstavile su se mažoretkinje iz Sonte, folklorni ansambl Splet iz Novog Sada, članice fitness kluba Viktor iz Bačkog Brestovca, kao i pevačke grupe i samičari domaćeg kulturno-umetničkog društva Nikola Tesla, dok se sa decom družio poznati zabavljač Peđolino. U večernjim satima nastupili su mladi pevač Miroslav Suša i popularni Marko Bulat, koji je svojim koncertom zatvorio drugi dan manifestacije. Poslednjeg dana Petrovdanskih svečanosti u subotu održan je rukometni turnir u sali osnovne škole Nikola Tesla, kao i takmičenja u šahu i preferansu. Također održano je i takmičenje Petrovdanski kotlić. U konkurenciji od 21 ekipe prvo mesto osvojili su Prigrevčani, drugo mesto pripalo ekipi iz Doroslova, dok su treći bili predstavnici domaćina. Pioniri dobrovoljnog vatrogasnog društva Bački Brestovac sa gostima priredili su pokazne vežbe u dvorištu osnovne škole. Najavljeni pena parti nije održan zbog hladnog vremena, a organizatori će obradovati decu nekog drugog dana kada to dozvole vremenski uslovi. Motociklisti su u subotu priredili defile ulicama sela i proslavili 10 godina jubileja motokluba Feniks iz Bačkog Brestovca, nakon čega je usledio muzički program u parku kod fudbalskog stadiona. Nastupili su bendovi Hard Work i Rock Lavirint, a zatim je usledio i veliki koncert grupe Atomsko sklonište.